Na današnjem sastanku opštinskog štaba za vanredne situacije doneta je odluka da vanredno stanje ostane na snazi i da se uz pomoć svih lokalnih preduzeća nastavi sa otklanjanjem posljedica koje su obilne padavine nanele na veći deo teritorije naše opštine. Ovo je za naš program potvrdio predsjednik opštine i komandant opštinskog štaba za vanredne situacije Vladimir Zaharijev. On je precizirao da su još uvek bez struje oko 300 žitelja u selima Ljubata, Ržana i Musulj. Danonoćno se radi na otklanjanju havarija na elektromreži, s tim da je otklanjan kvar na 60 trafostanica, a da za popravku ostaje njih 17. Trenutno se stare i srušene bandere zamenjuju novim kako bi se elektrosnabdevanje u kritičnim mestima normalizovalo. Očekuje se pristizanje sušilica koje će biti korišćene za sušenje vlažnih prostorija, kakvih je prema zvaničnim podacima oko 20. Načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić najavio je da će Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije u narednih 7 dana započeti proceduru izmene zakona o vanrednim situacijama, kako bi pre svega bile pooštrene kaznene odredbe. Marić je izrazio očekivanje da će ih Skupština Srbije usvojiti do maja ove godine, kada će biti godišnjica od katastrofalnih poplava u Srbiji. On je kazao da dosadašnja primjena kaznene politike nije dala očekivane rezultate i ocenio da je nacionalna boljka to što ne želimo da platimo 100 dinara za uklanjanje smeća, već ga bacamo u reke koje posle velikih padavina ne mogu da prime svu količinu vode, što se pokazalo i pre par dana na jugu Srbije. Uprava carina Ministarstva finansija Srbije saopštila je da je uspešno počela primjenu novog kompjuterizovanog sistema, te se u redovnom postupku u tranzitu koristi elektronska umjesto papirne deklaracije. Sve carinske ispostave uključene su u sistem NCTS i trenutno ukupno 30 špedicija elektronski podnosi tranzitne deklaracije, dok je još 70 dobilo odobrenje za elektronsku komunikaciju sa upravom carina i pitanje je trenutka kada će se uključiti u novi sistem. Primjena novog kompjuterizovanog sistema je preduslov za uključenje u Evropsku uniju, a uprava carina je preduzela sve mere predostrožnosti kako bi sprečila eventualne zastoje na granici. Prosečna neto zarada u Srbiji u decembru 2014. bila je 49.970 dinara i nominalno je veća za 13%, a realno za 13,5% nego u novembru, objavio je u ponedeljak Republički zavod za statistiku. Kako se navodi u saopštenju, prosečna zarada s porezima i doprinosima isplaćena u decembru bila je 68.739 dinara, što je u odnosu na prosečnu brutu zaradu u novembru nominalno više za 12,7%, a realno više za 13,2%. Prosečna neto zarada bez poreza i doprinosa u decembru 2014. bila je nominalno manja za 1,7% nego u istom mesecu 2013. godine, a realno je bila manja za 3,3%. Nedelja prevencije raka grlića materice obeležava se ove godine po 9. put u periodu od 25. do 31. januara sa ciljem da se poboljša informiranost žena o značaju preventivnih pregleda, da se unapredi sprovođenje programa organizovanog skrininga raka i da se na taj način doprinese smanjenju oboljevanja i umiranja od ovog još uvek veoma ozbiljnog problema javnog zdravlja. Važno je znati da se skoro svaki slučaj raka grlića materice može sprečiti. Iskoristite svoje pravo na zdravstvenu zaštitu i javite se na preventivni pregled, ističe doktor ginekolog u ovdašnjem domu zdravlja Dragan Angelov. Po njegovim rečima, broj obolelih žena je tokom zadnjih nekoliko godina u opadanju, a da redovni pregledi, skrining, Papa Nikolau testom imaju za cilj da promene na grliću materice pronađu rano. Ono što zabrinjava je činjenica da se bolest javlja u mlađoj životnoj dobi i predstavlja drugi najčešći rak kod žena starosti od 15 do 44 godine. Prema zvaničnim podacima, rak grlića materice po učestalosti je treći uzrok obolevanja odmah posle raka dojke i kolorektuma, a peti uzrok umiranja i to posle raka dojke, bronha i pluća, kolorektuma i pankreasa. Povodom školske slave Sveti Sava, đaci u Bosilegradu danas obeležavaju prigodnim kulturno-umetničkim programom. Tim povodom, pod rukovodstvom profesorice Mitre Stojmenove, je u Velikoj sali Doma kulture održan program u kome su učestvovali članovi horske, dramske i recitatorske sekcije, kao i članovi folklorne sekcije Centra kulture.
U čast Svetog Save gimnazija je sprovela takmičarski likovni konkurs na kome je za najlepši crtež proglašen rad Jelene Vasileve, učenice druge godine gimnazije. Drugo mesto je osvojila Nadica Stojkov, učenica prve godine, a treće Aleksandar Hristov, učenik drugog razreda. Oni su bili nagrađeni adekvatnim nagradama. Svečano i sa kulturno-umetničkim programom bilo je i u Centralnoj osnovnoj školi Georgije Dimitrov u Bosilegradu, gde je nakon priredbe usledila tradicionalna školska slava u đačkoj kuhinji. U našoj opštini sutra umereno oblačno uz povremene snežne padavine. Jutarnja temperatura vazduha minus 4, najviša dnevna 1 stepen. Povremeno će duvati severoistočni vetar brzinom do 1 metra u sekundi.